Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić izjavom da postoji plan rušenja vlasti u Republici Srpskoj ne miješa se u unutrašnje odnose u Republici Srpskoj i samo je rekao ono što zna o tom planu. Izjavila je predsjednica vlade Željka Cvijanović za Radio Republike Srpske. Plan razvlašćivanja Republike Srpske postoji, kaže premijerka i pita zbog čega je opozicija histerično reagovala na Nikolićevu izjavu. Plan razvlašćenja Srpske odavno je na sceni. Sada je taj plan usmjeren na vlast jer je ona branilac sistema i institucija Republike Srpske, smatra predsjednica vlade. To su potvrdili mnogi visoki funkcioneri, a među njima i predsjednik Srbije. Da on osjeća obavezu ili da upozori ili da podijeli sa građanima Republike Srpske ono što jesu njegova saznanja. Od nastanka Republika Srpska je izložena brojnim pritiscima i odoljeva im isključivo funkcionisanjem institucije, ističe premijerka. Jedan od pritisaka jeste i odluka Ustavnog suda BiH o neustavnosti 9. januara Dana Republike, za čije obilježavanje se priprema Srpska. Ovo neće biti proslava iz inata, kako to tvrdi Sarajevo, već dan na koji obilježavamo njeno rođenje. Mi kao jedan zreo narod i zrela republika koja tačno zna da treba da bude i jaka i stabilna u budućnosti, da ona nije nikakva prolazna kategorija nego stalna kategorija i mi na taj način posmatramo, treba da svi damo doprinos da upravo taj dan republike bude i svečan i da bude važan. Osim odluke Ustavnog suda, Srpska se krajem godine suočila sa još jednim izazovom, usvajanjem zakona o radu. Opozicija nije željela da bude u sali tokom njegovog donošenja, a sindikat je organizovao proteste i prijetio nasilnim ulaskom u parlament, što je premijerka osudila. Nakon stupanja na snagu slijede pregovori o kolektivnom ugovoru. Premijerka očekuje da sindikat ovog puta neće biti isključiv. Ja ne mogu zamisliti da će oni bojkotovati proces, dakle, dogovaranja obima određenih prava koja moraju da budu utvrđena kolektivnim ugovorom. Zakon o radu jeste jedan od uslova MMF-a, ali nije i jedini. Razgovori sa ovom institucijom traju kao i sa Svjetskom bankom. Govoreći o raskidu ugovora o kreditu sa Američkim investicionim fondom, navela je da su administrativne teškoće onemogućile njegovu realizaciju, ali da je Srpska pribjegla planu B. Da apsolutno zaključimo jedan, dakle, novi ugovor koji bi podrazumijevao 300 miliona, dakle, od 2016. godine u dinamici kako to dogovorimo. Dakle, ti razgovori teku. Vlada Srpske uskoro počinje pregovore sa socijalnim partnerima i u vezi sa najmanjom platom. Ima svoj prijedlog, ali će, kaže premijerka, pokušati da dijalogom dođe do optimalne brojke. U 2016. Srpska je po mnogima zamislila ambiciozan plan, reformu javne uprave i rasterećenje realnog sektora. Sve to definisano je ekonomskom politikom, rekla je premijerka za Radio Republike Srpske.